Evo ga ide. Nikola sprema se prvi put da baca avion. Novi. Ajde. Ajde. Tri. Opa. Idi po njega. Baci ga sliko, deda. Jesam. Ajde još jedan put. Dođi ovdje još ga jedan put baci. Tamo. Evo. Tamo prema stolu ga baci. Ajde. Tri. Četiri. Nisi ga lepo bacio. Moć opet. Ispočetka. Lepo ga baci ravno. Tamo. Ajde. Nemoj na šporet, nego desno. Paki baci. Ajde. Baci. To. Pažnja. Aaaa, udario je ovo. Čekaj. Čekaj. Pažnja, idemo opet. Wow, čekaj, mora da ga pokrijem. Evo, idemo opet. Ide. Ajde, probaj još jedan put. Ajde. Ajde još jedan put. Ajde na ovu stranu baci. Ajde, probam da te snimim. Ajde. A ne tako.